Uvod u Mostar, grad na Neretvi. Mostar je grad u Bosni i Hercegovini. Smješten je na rijeci Neretvi. Poznat je po svojoj bogatoj istoriji i kulturnoj baštini. Mostar je oduvijek bio raskrsnica različitih kultura i civilizacija. Grad je prepun istorijskih spomenika, mostova i građevina. Stari most, sagrađen u 16. vijeku, simbol je grada i njegove burne prošlosti. Mostar je danas popularna turistička destinacija. Posjetioci iz cijelog svijeta dolaze da vide njegovu ljepotu i osjete duh prošlosti. Mostar je grad koji spaja kulture i ljude. Njegova priča je priča o opstanku i nadi. Rani Mostar od srednjeg vijeka do Osmanskog carstva. Prije dolaska Osmanlija, Mostar je bio malo naselje. U srednjem vijeku područje je bilo dio Hrvatske i Bosne. Prvi pomen imena Mostar datira iz 15. vijeka. Osmanlije su osvojile Mostar u 15. vijeku. Grad se tada počeo brzo razvijati. Izgrađene su džamije, medrese, hamami i drugi objekti. Mostar je postao važan trgovački centar. Osmanska vlast je trajala više od 400 godina. U tom periodu Mostar je doživio svoj procvat. Grad je bio poznat po svojim zanatlijama, trgovcima i umjetnicima. Simbol grada, izgradnja starog mosta. Stari most je najpoznatiji simbol Mostara. Izgrađen je u 16. vijeku po nalogu Sulejmana Veličanstvenog. Most je projektovao poznati osmanski arhitekta Mimar Hajrudin. Izgradnja mosta trajala je 9 godina. Bio je to veliki poduhvat za to vrijeme. Stari most je bio najveći kameni luk na svijetu u to vrijeme. Most je postao simbol Mostara i Osmanskog carstva. Spajao je dvije obale Neretve i bio je važna saobraćajnica. Osmanski period je ostavio dubok trag na Mostaru. Grad je poprimio orijentalni izgled. Izgrađene su brojne džamije, tekije, hana i hamami. Mostar je postao centar islamske kulture i obrazovanja. U gradu su djelovali mnogi poznati pjesnici, pisci i naučnici. Osmanski uticaj je vidljiv i danas u arhitekturi, kuhinji i običajima Mostara. Stari grad je sačuvao svoj orijentalni šarm. Ulice su uske i kaldrmisane, a kuće su građene u tradicionalnom stilu. Krajem 19. vijeka Osmansko carstvo je počelo slabiti. Austro-Ugarska je iskoristila priliku i okupirala Bosnu i Hercegovinu. Austro-Ugarska vlast je donijela mnoge promjene u Mostar. Izgrađene su nove zgrade, škole, bolnice i fabrike. Grad je dobio moderniji izgled. Ipak, Austro-Ugarska vlast je trajala relativno kratko. Nakon Prvog svjetskog rata, Bosna i Hercegovina je postala dio Kraljevine Jugoslavije. Drugi svjetski rat je donio razaranja i patnje Mostaru. Grad je bombardovan i okupiran. Nakon rata Mostar je postao dio Socijalističke federativne republike Jugoslavije. U tom periodu Mostar je doživio značajan industrijski i ekonomski razvoj. Međutim, rat u Bosni i Hercegovini 90. godina je ostavio duboke rane na gradu. Mostar je bio poprište žestokih borbi. Stari most, simbol grada, srušen je 1993. godine. Rat je ostavio grad u ruševinama. Nakon rata Mostar se polako oporavlja. Stari most je obnovljen i ponovo spaja dvije obale Neretve. Grad je danas simbol nade i opstanka. Mostar je i dalje grad kontrasta. Stari dio grada čuva svoju istoriju i tradiciju. Novi dio grada je moderan i dinamičan. Mostar je grad koji se ne predaje. Njegova priča je inspiracija svima nama.